Union Engineering iz Indije predstavlja najznačajnijeg proizvođača armatura za izgradnju i održavanje vodovodne mreže u Srbiji sa tradicijom poslovanja preko 30 godina. Proizvodi ovog preduzeća ugrađeni su u sisteme vodosnabdevanja i u drugim državama regiona jugoistočne Evrope. Tržište je osvojeno razvojnom poslovnom politikom, širokim programom, specifičnom tehnologijom i nizom inovacionih i konstrukcionih zahvata kojima su uspešno rešavani postojeći problemi u vodosnabdevanju uslovljeni velikom raznovrsnošću cevi, različitih materijala i spoljnih prečnika. Union Engineering je porodična firma čiji koreni sežu do 1969. godine kada je malu livnicu Ingot osnovao Obren Radenović. U prvo vreme pre 3 decenije preduzeće je egzistiralo kao nekoliko samostalnih zanatskih radnji tehnoloških povezanih u jednu celinu. Spajanjem zanatskih radnji Univerzal Ljubiše Radenovića i Indija Ljubice Radenović nastalo je preduzeće Union Engineering, koje se odmah opredelilo za razvoj programa u oblasti transporta fluida. Prekretnica u radu nastala je 1988. godine osnivanjem biroa u kome su se obavljali inovativni i konstrukcioni zahvati ugrađeni u elemente programa firme. Preduzeće je koristilo postojeća znanja u praksi, a u oblasti hladne vode izuzetno iskustva Beogradskog vodovoda i kanalizacije. Ubrzo su otklonjeni konstrukcioni nedostaci dotadašnjih elemenata za vezu u spoljnom vodovodu i stvoren je čitav niz novih proizvoda. Otprilike u vreme formiranja biroa počinje i tešnja saradnja sa katedrom za procesnu tehniku Mašinskog fakulteta u Beogradu na ispitivanjima kvaliteta proizvoda i na daljem usmeravanju razvoja firme, naročito u oblasti vodovodnih armatura. Većina proizvoda nastala je otklanjanjem do tada nerešivih problema za ostale proizvođače. U saradnji sa kupcem ugrađuju se razna poboljšanja, inovacije. Tehnološki proces, kao tajna poslovnog uspeha, baziran je na sopstvenoj pameti i resursima i prilagođen postojećem mašinskom parku, pomoćnim uređajima, alatima i merno-regulacionoj opremi. Proizvodni ciklus je potpuno zatvoren u okviru Union Engineeringa. U pogonu livenja izrađuju se svi odlivci koji se potom obrađuju u ostalim sektorima mašinskog odeljenja. U odeljenju autogenog sečenja na fotomatu pripremaju se limovi debljeg profila. Mašinsko odeljenje obrađuje metalne poluproizvode klasičnim postupcima: struganjem, glodanjem, rendisanjem, sečenjem i bušenjem. U Union Engineeringu ipak ističu da je mašinski park sam po sebi gomila gvožđa kojoj tek adekvatna tehnologija i obučeni ljudi uz potpunu pripremu propisanog kvaliteta daju upotrebnu vrednost. U zaokruženom proizvodnom procesu nalaze se i odeljenje za varanje konstrukcija, bravarsko odeljenje, zatim gumarsko odeljenje sa potrebnim presama i alatima za gotov proizvod koji se u daljem postupku ugrađuje u finalne elemente. Proces zaštite materijala odvija se u odeljenju za galvanizaciju cinkovanjem i u odeljenju za plastificiranje elektrostatičkim postupkom. Na svim finalnim proizvodima pre izlaska iz fabričkog kruga radi se hidrauličko ispitivanje, zbog čega se izdaju odgovarajući atesti i potvrde o kvalitetu. Na putu stalnog razvoja Union Engineering je do sada na tržište izbacio 178 različitih proizvoda. Od elemenata vodovodnih sistema zastupljeno je više grupa armatura: povratni ventili, leptirasti zatvarači, vazdušni ventili, hidranti, usisne korpe, dilatacioni kompenzatori, montažno-demontažni komadi, elementi za spajanje, prirubničke veze i kućni priključci. Širokim programom, garantovanim kvalitetom i uspešnom dugoročnom saradnjom, Union Engineering je godinama sticao mnogobrojne poslovne partnere. Na listi korisnika nalazi se oko 200 firmi. Najvažniji kupci su komunalna preduzeća najvećih gradova u regionu.
Vodovod i kanalizacija Beograd, Novi Sad, Niš, Vodovod Banja Luka, Podgorica, kao i Vodovodi Kragujevac, Užice, Kraljevo, Budva, Čačak, Sombor, Pančevo, Subotica, Pirot, Valjevo, Leskovac i ostali veći gradski vodovodi. Vodovod u Kragujevcu je jedan od većih u Srbiji. Njihovi cevovodi snabdevaju veliku automobilsku i metalsku industriju i oko 300.000 stanovnika. U toku snimanja prvog dokumentarnog filma u Kragujevcu su montirani elementi Union Inženjeringa, čijom ugradnjom su rešeni strateški problemi u funkcionisanju komunalne infrastrukture ovog regionalnog industrijskog centra. Montiran je leptirasti zatvarač sa prirupnicama FI 1000 nazivnog pritiska 10 bara sa ručnim reduktorom za otvaranje i zatvaranje. Veza između cevovoda i leptirastog zatvarača ostvarena je pomoću još jednog Union Inženjeringovog proizvoda, diretacione spojke FI 1000 nazivnog pritiska 10 bara. Kiša oko Kragujevca ne važi za vodovodžije. Po nevremenu uspešno je montiran i spoj cevovoda sa vodovodom, a veza je ostvarena pomoću Union Inženjeringovog montažno-demontažnog elementa FI 500 nazivnog pritiska 10 bara. Od samog osnivanja ovog porodičnog preduzeća politika razvoja bazirala se na čvrstoj primjeni aktuelnih sistema kvaliteta i propisanih standarda. Konkurentnost Union Inženjeringa potvrđuju i mnogobrojna stručna priznanja. Uz već pomenutu preporuku kvaliteta koja je generalnom direktoru Ljubiši Radenoviću uručena na svečanosti povodom 25 godina postojanja firme. 1. januara 1998. godine pokrenuli smo proces uvođenja međunarodnog sistema kvaliteta. Za nešto više od 3 godine Union Engineering se potpuno prilagodio zahtevima standarda ISO 9002, Lloydov registar iz Londona je vršio ocenjivanje. Sistem kvaliteta odnosi se na proizvodnju vodovodnih armatura i fazonskih komada nazivnih veličina DN20 do 2000 mm i to za nazivni pritisak do 25 bara, kao i na sve ostale elemente iz proizvodnog programa firme. Težeći temeljnoj razvojnoj politici koja podrazumeva činjenicu da naše preduzeće posjeduje sve međunarodne standarde kvaliteta, 2005. godine firma je dobila standard ISO 9001/2000 verifikovan od strane Lloydov registar iz Londona. U poslednjoj dekadi 20. veka u Jugoslaviji i regionu jugoistočne Evrope desili su se burni događaji u kojima je celokupna ekonomija i privreda, a naročito infrastruktura, pretrpela velike štete. U vremenu izolacije Jugoslavije, kada je čitavu vodovodnu mrežu zadesio problem zanavljanja i spajanja cevi od raznorodnih azbestnih, livenih i plastičnih materijala, Union Engineering se upušta u konstrukciju spojnih elemenata spoljnih cevovoda i zahvaljujući sopstvenoj tehnologiji uspešno rešava taj problem. Višegodišnja kontrola eksploatacije elemenata u najvećim gradskim vodovodnim mrežama to i potvrđuje. Visok poslovni rejting i ugled firme u stručnim krugovima ogleda se i u tome što je generalni direktor Ljubiša Radenović bio izabran za prvog predsjednika kluba proizvođača Udruženja vodovoda Jugoslavije. Akcionarsko društvo Union Engineering iz Inđije danas zapošljava 50 radnika i vođeno dirigentskom palicom Ljubiše Radenovića jedno je od retkih firmi na ovim prostorima sa višedecenijskom tradicijom i aktuelnom pozicijom konkurentnog proizvođača vodovodnih armatura u ovom delu jugoistočne Evrope.